Regionalni sistem upravljanja otpadom u Japanu sličan kao i u Srbiji. Iz ove države i njihove agencije za međunarodnu saradnju regionalnu deponiju Pirot prepoznaju kao primjer dobre prakse i jednu od najorganizovanijih u ovoj oblasti u našoj zemlji. Ovdje smo da bismo pronašli najbolji način upravljanja otpadom na teritoriji Srbije, da bismo ih predstavili samom Šidu. Cilj našeg projekta je formiranje šidskog modela, koji treba da pokaže način na koje opštine manje i srednje veličine treba da pristupe, odnosno postanu članice ovih regionalnih sistema upravljanja otpadom. Sistem iz koga se iz lokalnih samouprava otpad odvozi u regionalne centre, poput regionalne deponije Pirot, konkretno iz Šida na deponiju Srem Mačva. Od Japana Šid ima podršku u kontejnerima, ali i obukama koje su organizovane u Japanu. Od Pirota ima iskustva i dobru praksu u koju su se uverili na licu mesta i kroz razgovor i razmenu iskustava sa zaposlenima na deponiji. Izuzetno je velika razuđenost opštine Šid, tako da su nam troškovi izuzetno veliki za prevoz otpada od tačke A, od mesta nastanka do krajnjeg deponovanja, pa tako ćemo sada ovde poučeni vašim iskustvima truditi se da smanjimo ukupnu količinu otpada, time i troškove. Opština Šid sa svojim građanima takođe pokušava, kao što je ovde već urađeno, da svest vezanu za sakupljanje i tretman otpada na jedan kvalitetan i, tako kažem, bezbedan i ekološki prihvatljiv način organizuje. Već su se organizovali na osnovu nekih modela iz Pirota, poput odvoženja otpada iz domaćinstava. To realizuju kroz projekat sa nadležnim ministarstvom. Želja da iskustva sa pirotske deponije primene i u svojoj sredini, još jedna je potvrda kvaliteta rada u ovoj oblasti u pirotskom kraju. Potvrda da grad Pirot je lider u upravljanju neopasnim otpadom na području Republike Srbije. Upravo i taj deo pokazuje da upravljanje otpadom praktično stvara jedan sistem koji dovodi da ta naša, Pirot je dobro mesto za život, potkrepljuje iz toj oblasti upravljanja otpadom. Ključ tog sistema je, dodaje, saradnja svih institucija i organizacija. Regionalnoj deponiji Pirot nije strana ni saradnja sa japanskom ambasadom, a ni sa drugim lokalnim samoupravama. Iz Japanske agencije za međunarodnu saradnju navode da se nadaju da će i u budućnosti biti prostora u zavisnosti od potreba za saradnju sa Pirotom.